Deseti sastanak grupe zainteresovanih strana preko graničnog regiona Drina-Sava održan je u Bogatiću. SVG grupu čine opštine iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Sastanak u organizaciji stalne radne grupe za regionalni i ruralni razvoj u jugoistočnoj Evropi bio je posvećen prezentaciji rezultata rada, ali i realizaciji projekta druge faze, priprema za implementaciju pristupa baziranog na razvoju teritorije na Zapadnom Balkanu. Očekujemo da će u nastavku u drugoj fazi ovog projekta biti ponova na raspolaganju sredstva koja ćemo moći da iskoristimo ili kroz grant šemu ili kroz podršku manifestacijama kao što je to bilo i u ovoj prvoj fazi. I uglavnom imamo ideju da već započetu saradnju nastavimo i kroz zajedničko apliciranje na CBC pozive koji su upravo objavljeni bar za Srbiju i za Hrvatsku. Prekogranični projekt i opština partnera u regionu preduslov su za apliciranje u fondovima Evropske unije i visoko se ocenjuju u pogledu ispunjavanja kriterijuma. Reč je o 18 gradova, općina i koje su potpisale ovaj ugovor o saradnji. To je 5 opština iz Srbije, 5 opština iz Bosne i Hercegovine i 8 opština iz Hrvatske. Kad je reč o Srbiji, To su opštine Sremska Mitrovica, Šid, Bogatić, Loznica i Šabac. Mi smo realizovali veliki broj projekata, međutim ona tri koja bi spomenuo, to su projekti koje Evropska unija prepoznaje i koje najradije finansira, to su projekti gde su uključena partneri iz sve tri države. Turistička organizacija opštine Bogatić član je stalne radne grupe godinu dana. Direktnu korist koju smo imali od SVG grupe je bilo kroz projekat People to People, čime su oni nas podržali sa nekih 3170 eura za organizaciju hajdučkih večeri. U narednom periodu svakako očekujemo da će svakako razvijati taj program kroz programe Grand Shema u koje možemo uključiti znači svoje poljoprivrednike i svoje seosko-turističko domaćinstva. Privreda prekograničnog regiona Drina-Sava u velikoj meri oslanja se na poljoprivredu. Stoga projekti treba da budu bazirani na ruralnom razvoju, ali i na razvoju turizma i drugih grana privrede regiona, zaključeno je na skupu.